Turistička organizacija Višegrad uspjela je zajedno sa opštinskim inspekcijama da u potpunosti suzbije broj neprijavljenih novootvorenih apartmana koji su se povećavali iz godine u godinu. Tako su njihovi vlasnici podlegli poreskim obavezama kao i plaćanju turističke takse od koje korist ima i turistička organizacija u Višegradu i turistička organizacija Republike Srpske. Turistička organizacija kao i prethodnih godina bila je onaj prvi korak da bi se fizička lica koja žele da pružaju usluge smještaja u kategoriji soba za izdavanje, apartmana, kuća za odmor ili seoskih domaćinstva, pruža tu mogućnost svim zainteresovanim licima da ostvare prvi korak, a to je da sa turističkom organizacijom potpišu ugovor o posredovanju. Taj ugovor nosi se u Agenciju za posredničke, informatičke i finansijske usluge ili skraćeno APIF, da se izvrši evidentiranje. Nakon toga fizičko lice je obavezno da u opštinskoj upravi podnesi zahtjev za kategorizaciju i na taj način neke osnovni koraci su završeni za registrovanje, za zvančnu registraciju smještajnog objekta. U novom zakonu iz ove oblasti iz januara ove godine uvedene su i neke novine oko registracije turističkih apartmana. Ove godine je sužen obim lica koja imaju pravo da se registruju. Naime, do sad su to mogli i supružnici i rodbina u pravoj liniji do trećeg stepena i u bočnoj liniji do drugog stepena, a sada je tam samo isključivo vlasnik. Također, sada je u mogućnosti da samo lica mogu da prijave smještajne jedinice u jednom objektu. Da objasnim, znači ne može se imati više objekata na različitim lokacijama. Vlasnici apartmana dužni su da podnesu i poreske prijave i zaboravišnu taksu, od koje 80% sredstava ide lokalnoj turističkoj organizaciji, a ostatak turističkoj organizaciji Republike Srpske.